Najpre da krenemo da ovo je 18. liga po redu. Znači, učešće je uzelo 22 ekipe. Ekipe učestvuju iz Sirinićke župe, Kosovskog pomoravlja, Centralnog Kosova, kao i iz regiona Prizren. Znači, sponzori su opština Štrpce, gospodin Nenad Krstičić, kao i Igor Uljarević, predsednik Fudbalskog saveza Kosova i Metohije. Očekujemo veliki odziv publike. Kao i naravno svake godine, publika dolazila u velikom broju, tako očekujemo da će ove možda biti i najbolja liga do sada.